U gradskoj opštini Crveni krst organizovana je akcija dobrovoljnog davanja krvi. U opštini se tri puta godišnje organizuje ovakva akcija. Kad god Zavod za transfuziju krvi to zahteva od nas, mi izlazimo u susret i ustupamo u prostorije gradske opštine Crveni krst kako bi naši zaposleni iz policijske ispostave Crveni krst kao i građani sa naše teritorije mogli da dobrovoljno daju krv. Naravno, svi znamo zašto je to neophodno i potrebno i eto na taj način gradska opština Crveni krst izlazi u susret, naravno iz razloga humanosti, a zbog onih kojima je to najpotrebnije. U Zavodu za transfuziju krvi kažu da su ovakve akcije izuzetno korisne kako ne bi došlo do umanjenja neophodnih zaliha krvi. Pa trenutne rezerve krvi su stabilne, mogu da kažem. Inače, da kažem, neki manji broj davalaca imamo tokom letnjih meseci kada su godišnji odmori i tada uglavnom apelujemo na sve naše sugrađane da se uključuju u naše redovne akcije koje se održavaju od ponedjeljka do petka svakodnevno. Pogotovo sada pred novogodišnje i božićne praznike ekipa Zavoda za transfuziju krvi će raditi sa pojačanim ekipama i izvodit ćemo veći broj akcija da bismo obezbedili dovoljne količine krvi u toku ovih praznika. Trenutne zalihe u Zavodu za transfuziju krvi u Nišu su između 300 i 400 jedinica, ali upozoravaju da nam predstoje praznici i da su tada potrebe prema dosadašnjoj praksi makar duplo veće u odnosu na uobičajene.